Ću tender sreće da upecam sad. Op, evo ga neki tender stiže. Ufatili smo, izvadili smo jedan tender da vidimo što ima na njega. Komšo! O, komšo! Upecali što, ima li što? Evo neki tender ufatih. Biće para. Lako mi za tebe. Čuli ste da naravno ljudi pecaju ribu u rijekama i morima, a da li ste čuli da firma čija je osnovna djelatnost prerada i konzervisanje ribe, ljuskara i mekušaca dobije tender za popravku pauk vozila koji pripadaju glavnom gradu? U cijeli posao je uključen izvjesni Todor Puletić, čovjek kome je Miomir Mugoša nabacio prve poslove sa popravkom i nabavkom pauk vozila, a onda i poslove sa njihovim servisiranjem. Poslovi sa Puletićem su se nastavili čak i onda kada je uhapšen u Srbiji zbog pronevjere novca kao lažni savjetnik Borisa Tadića. 2020. godine Puletić predlaže prijateljima u glavnom gradu da nastave da sarađuju sa njegovom novom firmom Mehano Projekt. Međutim, kako Mehano Projekt nema poslovnu jedinicu u Crnoj Gori, računi za plaćanje izvršenog servisa hidraulike od 12.000 eura glasili su na firmu CNL International sa sjedištem u Budvi. Osnovna djelatnost te firme je prerada, konzervisanje ribe, ljuskara i mekušaca. Na kraju postavlja se pitanje da li su ribari obavili servis pauk vozila i da li su akteri priče upali u ribarsku ili pauk mrežu. Vidjet ćete u nastavku. Kako ide, brate? Evo, nije loše. Biće tih tendera, ja se nadam još.